10 godina bolesti slobode medija. Naš zadatak Udruženja penzionera je, kao i naše rukovodstvo i našeg upravnog odbora, odnosno izvršnog odbora, da se borimo za prava penzionera. Penzionerima dajemo mogućnosti, pružamo im usluge. Prvo prikupljamo podatke i primamo zahteve za banje, dajemo ugalj na otplatu na 6 meseci, drva, onda prikupamo podatke da oni konkurišu za pozajmice novčane, konkurišu za suhomesnate proizvode koje plaćaju u toku godine na odloženo bez naplate kamate, a nešto jeftinije. A posebno naglašavam što naši penzioneri mogu da koriste ugalj na rate i jeftinije dosta nego što je na tržištu. Mi smo uz pomoć PIA odradili 900 smo primili zahteva, od toga je 230 penzionera dobilo banje i sad se ti uputi realizuju preko PIA fonda. Koje su to banje koje su najatraktivnije, najtraženije? Sve banje su u opciji, najviše Vrnjačka banja, Prolom banja, Trepča banja i tako dalje. Ove godine se ide na Zlatibor, ide se i na Zlatar, a mi posebno pravimo izlete, obavezno mesečno neki izlet pravimo, organizujemo za naše penzionere koji se javljaju kod nas u udruženju i recimo primjera radi, sad smo bili u Studenici, a ovih dana, u stvari 30. juna, ide se na Zlatibor, mogu da se pohvalim da idu 2 autobusa, 100 penzionera.